Odnosi strateškog partnerstva između Republike Srbije i Narodne Republike Kine, uspostavljeni 2009. godine, dodatno su produbljeni 2013. godine i potom podignuti na nivo strateškog partnerstva juna 2016. godine. Republika Srbija pridaje veliki značaj saradnji sa Narodnom Republikom Kinom u okviru mehanizama saradnje između Kine i zemalja centralne i istočne Evrope, kao i kroz inicijativu Pojas i put. Najveći kineski investitori u Republici Srbiji su kompanija Zijin, koja je 2018. godine investirala u Bor, kao i kompanija Hestil, koja je izvršila akvizaciju Železare Smederevo 2016. godine. Ekipa emisije Srbija i svet nalazi se upravo u Smederevo u tehničkoj školi Smederevo, koja je donirana kineska donacija. O čemu se zapravo radi, reći će nam i direktor tehničke škole u Smederevu. Izuzetno nam je zadovoljstvo da se ta saradnja nastavlja. Krenuli smo pre par godina, neposredno pre korone, i saradnja je bila onako obostrana. I ovo je jedan, ajde kažemo, jedan humani gest, jer tako ga shvatamo stvarno od samog starta, gde su naši prijatelji iz Kine videli u kakvom problemu se nalazi ceo svet, naravno posebno Srbija, a pošto smo mi sa njima sarađivali, oni su hteli posebno tehničkoj školi da pomognu, tako što su donirali maske u tom 16.000 komada, čim se maske je bilo u pitanju, da. Dolaskom kineske kompanije, odnosno preuzimanjem Železare, ta saradnja se stvarno učvrstila i na nivou Srbije, a i Smedereva pogotovo. Tako da smo imali u samu startu saradnju, nekako su prirodno da Železara se naslanjala i pre na tehničku školu, na kadrove koje tehnička škola školuje, na našu decu, što bi mi rekli, a onda je ta saradnja se proširila, tako da nam je i univerzitet Janšan, ja se izvinjam ako negde grešim u imenu, bili su nam gosti ovde i nudili su saradnju da nastave naši učenici nastave, da kažemo, mogućnost daju školovanja dalje, odnosno da se vrate sa poznavanjem i kineskog jezika i da se usavrše u njihovi železari, da bi mogli da pomognu onda i razvoju naše železare ovde. Svakako, strane investicije kao i kineske investicije dosta doprinose lokalnoj samoupravi, ali i školama. Tako je, naravno. Evo, juče smo upravo Železara je potpisala ugovore o stipendiranju naših učenika. Tako da smo, eto, saradnja se i dalje nastavlja i tek će, ja mislim, da se proširi ta saradnja. Čestitamo, to jako lepa vest, a upravo smo čuli da slavite jubilej, ili tako, 70 godina postojanja. Tako je, da. Ove godine škola obeležava 70 godina postojanja i, ajde kažemo, nešto što je prirodno, da ovo je grad koji je vezan za vino, ali grad koji je vezan i za metalnu industriju, tako da u toj oblasti metalurgije imamo jednu dugu tradiciju, lepu tradiciju, i škola je opstala i moram da kažem da onako sa ponosom svi to iznosimo, da 70 godina postojanja i onako, da kažemo, nismo uopšte mala škola, onako baš smo za region jedna onako značajnih škola. Trenutno imamo 1300 učenika škola u četiri oblasti, u oblasti elektrotehnike, mašinstva, metalurgije i saobraćaja. Znači, škola ima kadar što se tiče i trećeg stepena, odnosno taj radnički kadar, ali imamo i kadrove koji nude mogućnost nastavka školovanja. Upravo je sa nama i predstavnik Kine, dobrodošli u Smederevo. Koliko kineske investicije znači za grad Smederevo kao i za tehničku školu? Mene želje da odi Smedera škola, tehnička škola. Janšan, Hebis Janšan škola, dugo nisam vidi dođi Smederevo škola, vidi Dejan, drago mi je. Sada mi poklon za školu, za Srbija i Kina, želika prijatelja.